Ulaganja grada Pirota u obrazovanje su velika, kažu u Srpskoj naprednoj stranci. Profesorka srpskog jezika i književnosti Ivana Kostadinović podsjetila je koliko novca je iz gradskog budžeta, ali i ministarstava uloženo u pirotske osnovne i srednje škole. Iz budžeta grada, evo posljednjih podataka, za 2023. godinu izdvaja se za osnovno obrazovanje 113.060.458 dinara, a za srednje 84.956.358 dinara. U budžetu za 2024. planirano je za osnovno obrazovanje 100.529.000 dinara, dok je za srednje obrazovanje planirano 82.886.000 dinara. Pored ovih redovnih davanja, koja, složit ćete se, nisu mala, grad Pirot po potrebi izdvaja i vanredna sredstva za infrastrukturu u škole. Dodaje i da su mnoge pirotske škole uključene u međunarodne projekte, da se redovno usavršava nastavno osoblje, ali i učenici, da se brojne škole rekonstruišu, a sve zahvaljujući dobrom planiranju budžeta i spremnosti grada da ulaže u obrazovanje. Najavljena je i rekonstrukcija zgrade Pirotske gimnazije i izgradnja fiskulturne sale u dvorištu škole za osnovno i srednje obrazovanje Mladost. Kad će to biti, ja u ovom trenutku ne mogu da vam kažem, ali smo mi spremni da iz drugih fondova krenemo u obnovu gimnazije i da uz podršku budžeta grada Pirota i fondova gde ćemo konkurisati, sigurno u narednoj godini srediti fasadu i stolariju, a onda krenuti i u rekonstrukciju čitave škole. Vasić dodaje da su ulaganja u predškolsku ustanovu Čika Jova Zmaj oko 450 miliona dinara. Ističe da inicijativa za otvaranje fakulteta organizacionih nauka u Pirotu, koju je pokrenuo on lično sa Srpskom naprednom strankom, neće stati i obrazložio špekulacije u medijima posle posete dekana i prodekana FON-a Pirotu. Kada je nastala politizacija? Kada je na zvaničnom Instagram nalogu grada Pirota objavljen mali spot bez ikakvih političkih obeležija, u kome smo potencirali posetu delegacije FON-a. Jedan portal koji podržava opoziciju je stavio slike dekana i prodekana sa političkim obeležjima. Odakle im pravo da stavljaju političke obeležje? Naravno, posle toga je FON izdao saopštenje gde kaže u samom naslovu: saopštenje povodom objavljene vesti na portalu Nova S usled narušavanja reputacije FON-a i grubog kršenja kodeksa novinara Srbije, gde u jednom pasusu kaže da vest koja je objavljena na portalu u naslovu i uvodnom pasusu sadrži neistinite informacije, čitam saopštenje FON-a. Dodatno manipulacijom čitaocima pojačava se fotografija između naslova i uvodnog pasusa na koji su montirani dekan i prodekan FON-a, a ispod loga političke stranke, neistinito ih dovodeći u vezu. I ja potpuno podržavam ovo saopštenje FON-a. Podsjeća i da je u njegovom kabinetu održan sastanak u martu ove godine sa predstavnicima kabineta premijerke Ane Brnabić, da je Senat Univerziteta u Nišu u maju ove godine podržao inicijativu za osnivanje novih fakulteta u sastavu Univerziteta u Nišu. Facebook nalogu takozvane grupe građana koja se bavi humanitarnim poslovima, u stvari učestvuju u političkoj kampanji, takozvani borci protiv nasilja, tendenciozno takođe stavljaju sliku dekana FON-a i izvlače iz saopštenja jednu rečenicu koja kaže: naglašavam da nijednog trenutka nije razmatrano osnivanje FON-a u gradu Pirotu s obzirom da je FON deo Univerziteta u Beogradu. To je samo jedna rečenica iz čitavog saopštenja koja je tačna, jer razgovaramo o tome da se osnuje fakultet u okviru Univerziteta u Nišu sa sedištem u Pirotu tipa FON i tražimo podršku svih. Današnjoj konferenciji prisustvovale su i kandidati za odbornike, doktorka Emilija Popović, profesor strukovnih studija, i Dragana Ignjatović, nastavnica srpskog jezika i književnosti.